U takmičenje prve lige grupe Istok rukometašice Remisijane plasirale su se sa maksimalnim učinkom u prethodnoj sezoni, 10 pobjeda u 10 utakmica. Neverovatna gol razlika, plus 198 faulova i dva gola da bude rekordni 200, što se recimo u istoriji rukometa i nekog zvaničnog takmičenja još uvijek nije desilo. I mogu reći da je ovo izvanredan uspjeh ne samo uopšte za rukomet u Beloj Palanci, već i za ženski sport i za sve ostale sportove u Beloj Palanci, jer Bela Palanka posljednjih godina postiže zaista dobre rezultate na svim sportskim takmičenjima. U klubu razmišljaju i o pojačanjima za predstojeću sezonu. Jedan od ciljeva je opstanak u ligi. Mislimo, s obzirom da je ovo mnogo ozbiljnija liga i jača liga, fale nam dva ili tri pojačanja, ali kažem, pre svega gledat ćemo da formiramo te mlađe selekcije, da tu mlađu ekipu i tu mlađu decu guramo da malo steknu više iskustva u ovoj ligi. U narednim godinama, pa rekli bi, ajde za dve godine, cilj nam i jeste da uđemo u tu Super B ligu, da budemo među prvim ekipama. Pitanje je kako će da izgleda i ta prva liga, da li će doći do rekonstrukcije te ligi. Belopalanačke rukometašice pripreme za takmičenje u prvoj ligi počinju 1. avgusta.